u kontekstu govora i komentara na djelo Šerhu Sunne od imama Barbeharija došli smo do 38. tačke gdje kaže imam rahmetullahi alejhi wala yahillu damu imri muslimin yashhadu an la ilaha illallah wa yashhadu anna muhammeden abduhu wa rasuluh illa bi ihda thalath zan ba'da ihsan aw murtad ba'da iman aw qatlu nafsin mu'mina bighayri haqq فيقتل به وما سوى ذلك فدم المسلم على المسلم حرام ابدا حتى تقوم الساعه i nije dozvoljeno proliti krv muslimanu koji svjedoči la ilaha illallah i koji svjedoči da je Muhammed Allahov poslanik osim u jednom od tri slučaja: čovjek koji počini blud nakon što je oženjen bio ili nakon što je oženjen, ili otpadnik murted nakon imana, ili onaj ko ubije čovjeka vjernika bez prava. U jednom od ova tri slučaja dozvoljeno je ubiti u islamskoj državi da se prolije krv muslimana. Mimo ova tri slučaja krv muslimana muslimanu je haram zauvijek do sudnjega dana, kaže imam Barbehari. Shodno hadithu Allahu poslanika s.a.v. la yahillu damu imri muslimin illa bi ihda thalath, a nije dozvoljeno proliti krv muslimanu osim u jednom od tri slučaja: thayyibu zani, an nafsu bin nafs, at tariku li dini, al mufariku li jama'a. Tako kaže Allahu poslanik s.a.v. Ove tri kategorije koje su malo prije spomenuli, čovjek koji počinje bud ili žena nakon što su oženjeni ili udati, bili nakon što stupili u brak, imali polni odnos, zatim glava za glavu, ubica koji namjerno, svjesno, kome porodica ubijenog neće da halali, neće da oprosti krv i neće da pristane na krvarinu, on se isto tako kesasom, odmazdom, ubija. I otpadnik od vjeri, etariku li dini, al mufariku li džema'a, koji čovjek ode iz Allahove subhanahu wa ta'ala vjere, sodno hadithu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam: men bedda dinehu faqtuluh, ko promijeni vjeru, islam, ubijte ga. To je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao. S te strane, kad čovjek jezikom svojim posvjedoči, obratimo pažnju, jezikom, kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam: men kale la ilaha illallah, odnosno men šehiden la ilaha illallah wa anna Muhammed Rasulullah, asama minni demuhu wa irduhu. Ko bude posvjedočio, a šehada znači biva jezikom, ko kaže za sebe da je musliman, ko izgovori la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, zabranjen biva njegov život, njegova krv i njegova, šta? Čast. Illa bi haqqil islam, osim kad to pravda, ovo u jednom od ova tri slučaja, zahtijeva. Osim kada to pravda zahtijeva. Shodno tome, čovjek mora imati ovakav jedan odnos prema svome bratu muslimanu, da vodi računa, pogotovo kada je u pitanju njegov život, kao nešto najsvetije. Kao nešto najsvetije. Dozvoljeno je, treba napomenuti, odnosno da imam vladar halifa u islamskoj državi, odnosno neko ko izvršava njegov zamjenik, kadija i tome slično, može u određenim situacijama i za druge stvari, kao tazir, da odredi smrtnu kaznu. Razumijete? Može kao tazir, ne na način hadda, nego može ako se raširi previše neke određene stvari za koje nema šerijatske kazne. Može imam da kaže, na primjer, u islamskoj državi za krijumčarenje droge, ko se uhvati, ako je to zlo, ne može se drugačije suzbiti, raširi se i tako dalje, a dozvoljeno je da imam kaže onaj da će se izvršiti smrtna kazna na onima koji dilaju drogu, na primjer. Ili vi znate da je ispravan stav većine islamskih učenjaka, shodno hadithu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem: la yuqtalu muslimun bi kafirin, ne ubija se musliman za nevjernika. Da musliman u islamskoj državi ubije nevjernika, ispravan stav da se ne ubija, ali zatvara se.
Razumijete, zatvara se, ide u zatvor. Treba se kazniti na takav način kad je mu odredi onaj određen broj, znači godina da provede u zatvoru. Ali može, ako se to raširi, ako postane praksa i ugrozi se, ugrozi se životi nemuslimana koji žive u islamskoj državi, dozvoljeno je tada islamskom vladaru da izvrši šta? Kesas. I da kaže, od danas ko bude posrnuo, nasrnuo, prolije krv nemuslimanu, izvrši se smrtna kazna, da se zaostavi taj belaj. Razumijete, jer može biti štetno za muslimane, za ugled islamske države, da se priča kako će nevjernik u drugoj zemlji unutar isto tako prihvatiti islam kad vidi takav fesad i takav nered. Jel razumijete? Samo smo naveli ova dva primjera na ovakav način. Sve mimo toga, braćo moja draga, krv muslimanu je haram sve do sudnjega dana. 39. točka. وَكُلُّ شَيْءٍ مِمَّا أَوْجَبَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْفَنَاءَ يفنى إلا الجنة والنار والعرش والكرسي والصور والقلم واللوحة ليس يفني شيء من هذا أبدا ثم يبعث الله الخلق على ما أماتهم عليه يوم القيامة ويحاسبهم بما شاء فريق في الجنة وفريق في السعير ويقول لسائر الخلق ممن لم يخلق للبقاء كونوا ترابا što je Allah subhanahu wa ta'ala odredio i stavio obavezu da propadne. Osim, on je spomenuo 7 stvari. Imam Berbahari je spomenuo 7 stvari, dodat ćemo još jednu 8 stvar koju nije on spomenuo, a za koju postoji dokaz da neće nestati. Spomenut je džennet i džehennem. Znači, ove stvari imaju svoj početak. Allah je stvorio. Stvorenje su od Allaha subhanahu wa ta'ala, ali nemaju svoga kraja. Zato ćete malo naći, recimo, u dijelima koje možete čitati ili knjigama. Naćete vi, učenici kažu za džennet neće nestati, za džehennem i tako dalje. Ali da su poredane, to je korist ovakvih malih knjiga metnova od prvih generacija muslimana koji ste saželi. Sadaš, poredali ti stvari i onda ti zapamtiš da ima 8 stvari koje neće nestati. I naučiš ih i gotovo rašistiš. I to je prednost mekteba. Mekteba, gdje on tebi poreda, na primjer, koji je u mekteb, on zna ruklove namaza, zna vađibe namaza, zna šartove, zna mustahabe i on nauči. To je prednost kad uči čovjek metn, svatate li, sažito. Učenjak mu jedan sakupio i on ide tim pravcem. I ovo, kažem, odlika prvih knjiga koji su pisane. Odlika velikih učenjaka koji su malo govorili ili malo su napisali, ali ono što su napisali biva krupno. Jer biva sažeto. Džennet i džehennem. Zatim arš. Zatim kursi. A kursi, kako je protumačen, jeste mjesto, tačno? Jeste Allah subhanahu wa ta'ala. Duše, pero, ploča, levhul mahfuz, ploča. On je spomenuo ovih 7 stvari. I 8. stvar jeste ova kost, repnjača, koja se nalazi na kraju kičme. Kako bi se Allah poslanih sloj sebe, to neće istruhnuti. I to ne može, šta, istruhnuti. I iz toga će Allah subhanahu wa ta'ala ponovo stvoriti, šta, tijela. Jer znamo da uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala kaže kullu šeyin halikun illa vajhe. Svaka stvar će nestati osim lica Allaha subhanahu wa ta'ala. وَيَبْقَ وَجْهُ رَبِّكَ ذُلْ جَلَالِ وَالْإِكْرَامُ Samo će lice tvoga gospodara ostati. Sve što postoji mimo ovih 8 stvari, kažemo, nestaće, a onda će Allah subhanahu wa ta'ala proživiti stvorenja na onome na čemu ih je usmrtio. I pitaće ih što bude htio. Zatim skupina će u dženneta, skupina u džehennem. A nakon toga Allah subhanahu wa ta'ala sva stvorenja koja Allah subhanahu wa ta'ala nije stvorio da ostanu će pretvoriti u šta? U prašinu. Znači Allah subhanahu wa ta'ala će proživiti životinje. Doći kasnije
na primjer, koje neće ući u džennet, koje neće ući u džennet, nisu stvorene toga, nisu stvorene da budu vječne, nego će i proživiti Allah subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu, izvršit će se kisas, odmazda, čak da će ovca koju je druga ovca okrnula rog, uzeti taj svoj hak. Potpuna, savršena pravednost Allah subhanahu wa ta'ala. A nakon toga, Allah će pretvoriti ih u prašinu. To je dan, to je trenutak kada će nevjernik وَيَقُولُ الْكَافِرُ وَيَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا. Kad će nevjernik reći kamo sreći da sam prašina bio. Htio da kaže kamo sreći da sam na dunjalku bio šta? Životinja, pa da me Allah subhanahu wa ta'ala sada pretvori u prašinu. Kad bude vidio kako će Allah subhanahu wa ta'ala pred njegovim očima pretvoriti ono što nije Allah stvorio da ostane vječno, pretvoriti u prašinu. 40. tačka. وَالْإِمَانُ بِالْقِسَاسِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ بَيْنَ الْخَلْقِ كُلِّهِمْ بَنِي آدَمْ وَالسِّبَا وَالْهَوَامْ حَتَّى لِذَّرَّ مِنَ الذَّرَّ حَتَّى يَخُذَ اللَّهُ عَزَّ وَجَلْ لِبَعْضِهِمْ مِنْ بَعْضِ لِأَهْلِ الْجَنَّةِ وَأَهْلِ النَّارِ وَلِأَهْلِ النَّارِ مِنْ أَهْلِ الْجَنَّةِ وَلِأَهْلِ الْجَنَّةِ بَعْضُهُمْ مِنْ بَعْضِ وَلِأَهْلِ النَّارِ بَعْضُهُمْ مِنْ بَعْضِ. Obaveza je vjerovati u poravnanje, u kisas, između svih stvorenja na sudnjem danu, između potomaka Adama a.s., čitavog čovječanstva, između divljih zvijeri, između drugih životinja, čak mrav će uzeti odmazdu i svoje pravo drugog mrava, tako da će Allah subhanahu wa ta'ala svačije pravo nadoknaditi u odnosu na drugoga. Da će pravo onome drugome u odnosu jeste na onome, na onoga komu je učinio nepravdu. Obratimo pažnju. Uzet će stanovnici dženneta svoj hak, svoje pravo od stanovnika džehennema. Uzet će stanovnici džehennema isto tako svoje pravo od stanovnika dženneta. Uzet će međusobno stanovnici dženneta svoje pravo, međusobno. Kao što će uzeti međusobno stanovnici džehennema svoje pravo, između se. Znači, sve četiri ove kategorije će uzeti pravo. Uzet će čovjek koji je od stanovnika dženneta svoj hak od čovjeka nevjernika, od kršćanina, koji će ostati vječno u džehennemu, ali mu je možda učinio zulum neki, nepravdu, ukrao mu imetak, uvrijedio ga moralno ili krv mu prolio bez prava. Uzet će stanovnik dženneta svoj hak od stanovnika džehennema. Kao što će isto tako stanovnik džehennema uzeti svoje pravo od čovjeka vjernika od stanovnika dženneta. Pa ako se desilo, na primjer, da je čovjek bez prava, musliman, ubio čovjeka nevjernika, osljedbenika na primjer knjige ili mušrika, uzet će taj mušrik, uzet će kršćanin svoj hak, svoje pravo. Poravnanje, braći moja drago, brate pažnju. Bez prava, ne govorimo o džihadu na Allahom subhanahu wa ta'ala putu, jer znamo da ima koliko kategorija između muslimana i sljedbenika knjige. Koliko ima kategorija? Koliko ima relacija? Ima zimija koji živi u islamskoj državi, ima ugovor gdje mu se dozvoljava da živi, da ispovijeda svoju vjeru. To je zimija, štićenik. I on plaća šta? Porez, džiziju. Ima drugi musta'min. Musta'min. Onaj čovjek od kršćana, na primjer, ili židova koji hoće da dođe iz neislamske države u islamsku državu, da mu se viza, na primjer, u ovom slučaju, i on isto tako ima svoj hak, svoje pravo. Garantuje mu se sigurnost, daje mu se eman. Zato se zove musta'men. Čovjeku je dat eman, sigurnost, da može da živi tu, odnosno da dođe u posjet, u zijaret, da provede određeno vrijeme i tako dalje. Sada u kuranskom ajetu sura Teuba. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله. Ako ti neko od mušrika, ako ti neko od mušrika zatraži da dođe kod tebe u islamsku državu, u Medinu, da čuje Allahu subhanahu wa ta'ala govor, da čuje Kur'an, daj mu sigurnost. I nakon toga ga sigurnog, zdravog vrati ponovo dok ne izađe iz tvoje granice, iz tvoje države. Zatim muahid, treća kategorija, jeste čovjek
koji ima ugovor sa tobom, živi u svojoj državi, ne živi kod tebe, ali narod kojim on pripada ima ugovor s tobom na napadanju, ima primirje s tobom. Sve ove kategorije, ako bi se desilo da musliman prolije krv čovjeku ovakvom, braću moja draga, to je bespravno. Na sudnjem danu taj čovjek će uzeti svoj hak. Uzeo si mu imetak, ukrao si mu. Ušao mu u prodavnicu, drži čovjek prodavnicu. A? Ukrao si mu, na sudnjem danu će biti poravnanje. Bez obzira što će u džehennem. Bez obzira što će u džehennem. Svatate li? Tako da, obratite pažnju na ovu činjenicu. Uzet će međusobno, poravnat će račune stanovnici dženneta, jedni sa drugim. Bez obzira što će u džennetu. Ali mora doći poravnanje, do poravnanja. Zato postoje razlike. Mora se zaslužiti da budeš u velikim stepenovima, ali zbog hakova, dok se da drugim ljudima ovo ono, dok se poravnaš, dok se otkupiš, stičeš možda na niži stepen. Ako ne budeš dovoljno imao dobrih djela, natovarit će se od drugog stanovnika dženneta, natovarit će se na tvoja leđa. Ako ne bude i to moglo, podmirit se, zaslužiš, ideš u džahannam. Pazite, braću, poravnanje, kisas. To je akida muslimana, kao što će se međusobno obračunati i poravnati svoje račune stanovnici džahannama, bez obzira što će u džahannam, ali razlika postoji u stepenovima džahannama. Razlika postoji u stepenovima džahannama i neće čovjek napustiti obračun dok ne bude položio račun, dok se ne bude položio račun na ovakav način. 41. točka. وإخلاص العمل لله والرضا بقضاء الله والصبر والصبر على حكم الله والإيمان والإيمان بأقدار الله كلها خيرها وشرها حلوها ومرها. Obaveza je, braćo moja draga, da čovjek iskreno radi djelo radi Allaha, da bude zadovoljan sa odredbom Allaha, da bude saburljiv, strpljiv na šerijatskom propisu od Allaha i na njegove odredbi, i da vjeruje u odredbu Allaha, kader, u svaki kader, bio dobar, bio loš, bio ti sladak, prijatan ili ti bio gorak. Kao što znate, Allah neće primiti djelo koje ne bude iskreno od njega, sodno hadithi kod sin, men amila amela nešake fihi ma'i gajri, teraktuhu wa širkehu. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ana agna širkani širk, ja sam neovisan od drugim božanstvima koji vi meni pridružujete. Allah je neovisan, ko bude uradio neko djelo i u tom djelu pridruži nekoga drugoga, sa Allahom subhanahu wa ta'ala, Allah ostavi njega i njegovo djelo. Mora čovjek biti zadovoljan. Kažu učenjaci, zadovoljstvo sa odredom Allah subhanahu wa ta'ala je mustahab, pohvalno. Jer to su stepenovi. Obaveze vađib je sabur. Ali osjeti da čovjek osjeti zadovoljstvo, to je mustahab. I tu se ljudi nadmeću. Ne može svako osjetiti zadovoljstvo u srcu da bude zadovoljan na takav način. Allah iskuša čovjeka, uzme mu dijete. Obaveza je da se strpi u srcu. Da se strpi u srcu i da ne pomisli o Allahu ružno. Da ne izgubi nadu Allahu subhanahu wa ta'ala milost. Da ne progovori na jezikom ružne riječi. Da ne uradi svojim rukama, nogama nešto što Allah subhanahu wa ta'ala dozvoljava, što upućuje da nije zadovoljan sa Allahom odredbom. To je obaveza, to je vađib. Lejse minna men šakal džujub. Kada Allah poslanik sa nije od nas onaj ko cijepa odjeću oko vrata, ko čupa sa sebe odjeću zbog loše, odnosno teške odredbe, ne može da podnese čovjek. Može da čupa kosu, da čupa sa sebe odjeću. Plač koji ne prelazi granicu je dozvoljen. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je plakao, čak je pohvalan. Da čovjek pusti suzu, čak je pohvalan, jer kaže Allahu poslanik men la yerham la yurham. Men la yurham la yerham. Samo. Men la yerham la yurham. Ko ne bude se smilovao, neće mu biti smilovano. Povod ovog hadisa je kada je mu je sin preselio, Ibrahim, na rukama, tada je pustio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem suzu, pa su pitali ashabi, zar je Allahu poslanik, pa rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jeste.
Ko ne bude se smilovao, neće ni njemu se Allah smilovati. Tako da pustiti suzu je pohvalno. Pohvalno, jer to upućuje da je čovjek, da mu se srce smekšalo, da žali, ali neće ništa da kaže što će razljutiti Allah subhanahu wa ta'ala. Tako da kažu učenjaci, ridla je pohvalan i ljudi se razlikuju. Imate ljude zaista koji osjeti zadovoljstvo. Srce mu se smiri. Imate učenjaka, kad čitate siru, biografiju učenjaka, koji kad mu se desi, obraduje se. Doslovno obraduje se. Ne da priželjkuje, ne. Ali kad mu se desi, zadovoljan je i osjeća užitak. Jer zna da Allah subhanahu wa ta'ala ga voli. Da je to dokaz ljubavi prema Allah subhanahu wa ta'ala. Sodno hadithu Allahu poslanika sallam, ašeddu nasi bela'ina l'anbiya, thumma salihun, thumma l'amthal fal'amthal, yubtala rajul ala qadri dinihi. Najviše ljudi će biti iskušavani ko? Poslanici, zatim dobri ljudi, zatim njima slični. Čovjek biva iskušavan shodno svom imanu. Tako da će naći čudne stvari, čudne priče, čudne događaje. Dođe čovjeku, obavesti ga za dijete mu preselilo. On se nasmije. Osmijehne se i bude zadovoljan. I zahvali Allahu subhanahu wa ta'ala. Tako da zadovoljstvo po pitanju odredbe Allahu subhanahu wa ta'ala je mustahab, a sabur biva vađib na odredbi Allaha subhanahu wa ta'ala. Što se tiče kadara, odredbi Allaha azza wa jal, ona podrazumijeva četiri stvari. Da vjeruješ u Allahu subhanahu wa ta'ala apsolutno znanje. Da Allah subhanahu wa ta'ala je sve svojim znanjem obuhvatio. Svaku stvar. Da Allah subhanahu wa ta'ala od uvijek zna, opisan je svojstvom znanja. Znači sve zna. Drugo, da vjeruješ da Allah subhanahu wa ta'ala je sve zapisao. Da nema ni jedne stvari. Kada je stvorio pero, rekao je peru, šta? Piš. Pa je peru pitalo šta će pisat? Pa mu Allah subhanahu wa ta'ala pisao, naredio sve. Sve. Sodno hadithu Allahu poslanika, sa svelim kitebe Allahu na qadiru al-khalaiq, qabla nehluka samavati wal ard bi 50 alfa sene. Wa kjane aršuhu ala l-ma. Allah subhanahu wa ta'ala je zapisao kader, sudbinu svih stvari, 50.000 godina prije nego što je stvorio nebesa i zemlje. A arš je bio iznad vode. I postoji rasprava, ako Bog da spomenut ćemo kasnije, postoji rasprava među islamskim učenjacima šta je starije. Šta je prije Allah subhanahu wa ta'ala stvorio? Da li pero ili arš? Jest. I sve Allah subhanahu wa ta'ala zapisao u levhi. Na ploči koja je čuvana. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ. Sve smo obuhvatili, zapisali u imam. Mufesiri su protumačili da je to knjiga, ploča u jasnoj, na jasnoj ploči. Sve Allah subhanahu wa ta'ala zapisao. Treća stvar koja podrazumija vjerovanju kader jeste Allahova subhanahu wa ta'ala volja. Da sve što god se dešava, sve što god biva, biva sa Allahom subhanahu wa ta'ala voljom. Ništa ne može izaći iz volje Allaha subhanahu wa ta'ala. Sve. وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهُ. I vi ništa ne možete htjeti osim što Allah bude subhanahu wa ta'ala htio. Sve. Četvrta stvar, vjerovanje u Allahu subhanahu wa ta'ala stvaranje, الْخَلْقُ وَالْإِجَادُ. Da Allah subhanahu wa ta'ala sve stvorio. 42. tačka. Wal imanu bima qala Allahu qad alima Allahu mal ibadu amilun wa ila ma hum sa'irun la yakhrujuna min ilmi Allah wa la yakunu fil aradin was samawati illa ma alima Allahu ta'ala wa ta'lam anna ma asabak lam yakun yukhthik wa ma akhtak lam yakun yusibak وَلَا خَالِقَ مَا اللَّهِ عَزَّ وَجَلْ. Obaveza je vjerovati u sve ono što je Allah subhanahu wa ta'ala rekao. Obaveza je vjerovati da Allah subhanahu wa ta'ala sve zna o svojim robovima. Šta će oni raditi?
šta radi i šta će raditi, to na dunjaluku. I gdje će je završiti? Allah subhanahu wa ta'ala sve zna, ko će u džennet, ko će u džehennem. Wa ilahum sa'irun, gdje će završiti? Niko ne izlazi iz znanja Allaha subhanahu wa ta'ala. I ništa se ne može desiti na nebesima i na zemlji bez znanja Allaha. I zato znaj da ono što te zadesilo nije te moglo mimoići, a ono što te mimoišlo nije te moglo zadesiti. I nema stvoritelja pored Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, mafatihul gajbi, la ya'lamuha illa Allah. Kod njega se nalaze ključevi gajba. Ne zna i niko osim Allah subhanahu wa ta'ala. Sve Allah azze wa jel zna. Pa kada su pitali ashabi Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem o tome, kada su saznali da uzviši Allah subhanahu wa ta'ala je odredio i zapisao i da Allah subhanahu wa ta'ala zna ko će u džennet i ko će u džehennem, upisali su, ja Rasulallah liman amel, Allahu poslaniće, zašto onda, čemu onda da radimo, zašto djelo? Pa rekao Allahu poslaniće, ja'melu, radite. Fa kullu mujesarun liman khuliqa lah, svakom je olakšano ono zašto ga Allah subhanahu wa ta'ala stvorio. Jer Allah azze wa jel olakša čovjeku od stanovnika dženneta, koji će u džennetu, olakša mu puteve do dženneta. Kao što olakša Allah subhanahu wa ta'ala puteve čovjeku koji će ući u džehennem. Olakša mu, počini mu uzroke. I neće Allah subhanahu wa ta'ala odvesti čovjeka u zabludu tek nakon dok on ne poželi zabludu. فَلَمَّ زَاغُوا أَزَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ, kad su oni poželjeli da odu, kad su oni htjeli da odu sa pravog puta, Allah subhanahu wa ta'ala odu sa pravog puta. A Allah azze wa jel ti je dao slobodnu volju, nije ti Allah prisilio, nije ti Allah, niti Allah naredio, čak ti je naredio da ideš putem dobra, pojasnio ti preko poslanika šta je dobro, šta je zlo, dao ti slobodnu volju, imaš pravo izbora. I ne može se čovjek pravdati kaderom, ali Allah zna ko će u džennet, ko će u džehennem. Allah je to zapisao. Allah subhanahu wa ta'ala odredio. I sve se dešava sa njegovom voljom. Sve se dešava sa njegovom voljom. A je li te Allah prisilio? A? Nije. فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ, ko će nek vjeruje, ko će nek ne vjeruje. Imaš slobodnu volju. I neće Allah kazniti narod dok ne bude uspostavio nad njim argumente, dok ne bude poslao poslanike. وَمَا كُنَّ مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا, neće u nijednog naroda, nijedan narod nećemo uništiti dok ne budemo poslali poslanike. Poslanika. I ne voli Allah kufr. I voli iman. I ne voli Allah griješenje, voli pokornost. Ali je li te prisilio Allah da griješiš? Ne. Je li ti naredio da griješiš? Ne. Čak ti zabranio da griješiš? Ovo je svatanje ehlu sunneta wal džemaa po pitanju čega? Kadera. Kadera. Tako da niko se neće moći opravdati sa time da kaže ušao je u džehennem, da je bio prisiljen zbog toga što je Allah subhanahu wa ta'ala šta? Odredio. Allah jeste zapisao, Allah jeste odredio, Allah jeste to obuhvatio svojim znanjem. Zna. Zna. Gdje ćeš ti, gdje ćemo ja i svako od nas. I naredio ti da radiš dobro, a da ostaviš zlo. I čvrsta akida koja se mora naći kod čovjeka da ono što te zadesilo nije te moglo mimo ići. Braćo, ko bude shvatio ovu stvar, razrahat će se na dunjaluku. Ovo je tajna. Tajna. Rahatluka na dunjaluku. Da čovjek zna što te je zadesilo nije te moglo mimo ići. Nije. A što te mimo išlo nikako te nije moglo zadesiti. Gotovo. Zato, braćo, o nekim stvarima koje će doći za dan, za mjesec, za godinu, nemoj da džabe trošiš vrijeme, nemoj da si kiraš, razrahati se. Ništa ne možeš promijeniti. Ništa ne možeš promijeniti. Nemoj da trošiš vrijeme za sutra. Kao što kaže šejh Hajdel Karni, jeumuk summe jeumuk. Živi dan za dan, to je tvoj dan. Učenjaci, kada bi osvanuli, imali za taj dan šta da jedu i bili zdravi, smatrali su da su najsrećniji ljudi na svijetu.
Ne kažemo da nemaš na faku za mjesec dana i da se ne brineš o poslu, ne govorimo o tome. Govorimo ti o duševnom stanju, kako ćeš se razrahatiti. Jer ne znaš šta je zaloga koji imaš danas, hoćeš ga pojesti. Zašto razmišljaš za sutra, šta sutra? Sadatel, rahatul. Na takav način čovjek doživljava u srcu. Ako si zdrav ujutro, osvanuo, imaš šta da jedeš, uživaj. Uživaj. I živi za taj dan, vidiš što možeš dobro uraditi u tome danu. 43. Tačka. Wat takbiru ala dženaiz, ala dženaizi, arbaun. Arbao. Ha? Reci. Jes, nije arbaatun. Arbaun. Tekbir. Na tekbir se odnosi. Ha? Od tekbirat. Kad je ženski rod, onda vam mora biti u brojevima muški rod. Kako ćeš reći četiri žene? Kako? Pa kako ćeš reći četiri tekbira? Tekbirat. Kako će biti? Erba'u tekbiratin. Ti mi da sam ja rekao 40, jel? Ne, ne, ja sam rekao arba'u. Kondaš. Wa huwa qawlu Malik ibn Anas wa Sufyan al-Thawri wal Hasan ibn Salih wa Ahmad ibn Hanbal wal Fuqaha wa hakadha qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Četiri tekbira po pitanju dženaze namaza. Četiri se tekbira donose u dženazi namaza i ovo je stav Malika ibn Enesa, Sufjana, Theurija, Hasana ibn Saliha i Ahmed ibn Hanbala i općenito islamskih učenjaka faqiha. I ovako je rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Došao je hadith koga bilježi imam Buharija u svom sahihu koji govori o dženazi Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam Neđaši, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao ashabe da izađu i klanjaju svome bratu Neđaši koji umro kao musliman, da mu klanjaju dženazu, pa je klanjao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem dženazu sa četiri tekbira. Došle su druge predaje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao i sa pet tekbira, i sa šest tekbira, i sa sedam tekbira. Vjerodostojne predaje, vjerodostojne predaje. Kaže jedan dio učenjaka, to je bilo shodno vrijednosti ashaba. Jer je znao Alija radijallahu ta'ala anhu klanjati dženazu učesnicima Bedra kasnije sa sedam tekbira. Kao da je to bio fik Ali ibn Abi Taliba. Međutim, kažu učenjaci, to je bilo u prvo vrijeme Islama, a onda kasnije kao da se ummet složio oko četiri tekbira i to je postala ustaljena praksa. Međutim, upitno je reći na takav neki način da je to bilo prvo vrijeme, jer je to bilo i kasnije među ashabima poznato, tako da nema zapreke ako bi se klanjala dženaza i sa pet i više tekbira i više tekbira, a činjenica je da je ovo stav većine islamskih učenjaka. 44. tačka. والإيمان بأن مع كل قطرة ملك ينزل من السماء حتى يضعها حيث أمره الله عز وجل. I vjerujemo da sa svakom kapi kiše biva jedan melek koji spušta tu kap kiše sa nebesa sve dok je ne bude stavio na ono mjesto koje Allah subhanahu wa ta'ala naredio. Ova predaja je došla od Hakema ibn Kutejbe, Hasan al-Basrija, gdje znamo da je opunomoćen melek Mikail za spuštanje kiše, u čemu se nalazi život za ljudska tijela i za životinje. I tri su glavna meleka, najodabranija meleka, Džibril ili Džebrail, Mikail i Israfil, gdje Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem
u početnoj dobi, prilikom noćnog namaza, uzimao za posredništvo rububijet Allaha subhanahu wa ta'ala nad ova tri meleka. Nije, nemoj da pogrešno shvatite, nije uzimao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, šta, posredništvo meleke, nego molio Allaha subhanahu wa ta'ala, Allahumma rabbe Jebraile wa Mikaila wa Israfila, Allahu gospodaru Gibrila, Mikaila i Israfila, što učenjaci uzimaju kao dokaz da su ovo najodobreniji meleki, a mudrost spajanja ova tri meleka jeste šta? Spominjali smo to. A? Šta je zajedničko za ova tri meleka? Nedime. Zašto je Allah poslanik sa svem spojio sva tri zajedno? Šta je zajedničko između Džibrila i Mikaila i Israfila? Život. Život. Zajedničko im je život, jer u spuštanju kiše, sad smo malo prije rekli, nalazi se život za tijelo. Ne može živjeti bez vode. Allah subhanahu wa ta'ala je svezao taj propis i zakon da tvoje tijelo ne može da živi bez vode i Mikail je zadužen da spušta kišu u kojoj se nalazi život za tijela. Israfil je zadužen za puhanje, gdje nakon puhanja jeste Allah subhanahu wa ta'ala će vratiti duše, vraća se duše, u njegovom puhanju je sa Allahom subhanahu wa ta'ala naredbom i dozvolom život za tijela, ponovo nakon smrti. A u spuštanju objave Džibrila nalazi se život, zašto? Za ljudska srca, za ljudske duše. Tako da se ove zajedničko za sve tri ova meleka jeste život. Život, i zato se nalazi u pročelju u svijetu meleka. 45. točka. Wal imanu bi enne rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam hine kelleme ehle al-qalib jevme bedr ej al-mušikin kanu jesma'une kelame. Obaveza je vjerovati da je Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem na dan kada se obraćao mušicima koji su bačeni u bunar na Bedru, da su ga u tom trenutku mušici čuli. Da su ga u tom trenutku mušici čuli. Ovaj hadith je vjerodostojan, nalazi se u Muslimu sahihu. Muslimu sahihu. Gdje Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam dozivao ja Eba Džehl ibn Hišam, dozvao je Ebu Džehla ibn Hišama, dozvao je Umeyje ibn Halefa, dozivao je Šejbe ibn Rabija poimenično i rekao ime hel veđetu ma vaadakum Allahu haqqa wa inni kad veđetu ma vaadani Rabbi haqqa, jeste li našli ono što vam je vaš gospodar obećao? Jer ja sam našao ono što je meni moj gospodar obećao. Meni Allah obećao pobjedu. Da nas protiv vas ja sam dobio. Da će mi Allah pomoći. A? Jer prije same bitke na Bedru, Allah subhanahu wa ta'ala mu obećao ili karavanu, ili pobjedu. Prije nego što je počela bitka na Bedru, Allah subhanahu wa ta'ala mu objavio u suri. Koje suri je? Al-Anfal. وَإِذْ يَعِدَكُمُ اللَّهُ إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم. Kada mi Allah subhanahu wa ta'ala obećao jedno od dvije stvari, a vi ste volili onu koja je lakša, bez borbe, koja? Volili su karavanu. Pa kada je izbakla karavana, ostala je pobjeda. Ostala je pobjeda. Pa je upitao Omer radi Allahu ta'ala anhu, ja Rasulallah, kejfe tukellimu al-arsame la arwaha fiha. Kako govoriš tijelima u kojima nema duša? Kako se obraćaš tijelima? Čak su bili na suncu, još su počeli sušiti, gdje su bili bačeni, jer tu je propis na takav način, bez ikakve počasti, bili bačeni u bunar koji se nalazio tu na Bedru, pa je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ma entum bi esma minkum ma akul. Ma entum bi esma minhum ma akul.
vi ne čujete ništa bolje od njih. Što ja govorim? Ništa vi bolje ne čujete, kako vi čujete, tako im čuju. Walakinhum la yujibun. Ali ne mogu odgovoriti. To je razlika između vas i njih. Ne možete, ne mogu oni da odgovore. Tako da je, braćo moja draga, obratite pažnju. Osnova da čovjek kad umre ne čuje ništa. Osnova je da mejit ne čuje. Uoma ente bi musmin men fil kubur. Ne možeš ti dozvati one koji su u kaburovima. Ne možeš ih dozvati. Znači, oni ne čuju. Oni ne čuju. Sve predaje koje su došle po pitanju da umrle osobe bivaju obaviještene o svojoj rodbini, pa ako urade dobro, da se obraduju, pa ako uradi njihova rodbina koja ostala je za njih, loše, da se ražaloste, i tome slično, te predaje nisu vjerodostojne, daif. Neki od njih su slabe. Osim nekoliko situacija koje su došle vjerodostojnim hadisima Allahov poslanika, poput ove situacije koja je specifična bila za Allahov poslanika i slučaj mušrika na Bedru. Razumijete? Ili da mejit čuje odlazak ljudi sa dženazi. Hadis je vjerodostojan. I mi vjerujemo u to da svaki mejit kad bude spušten u kabur čuje toput koraka ljudi koji odlaze sa njegove dženaze. Kao što je Allah u poslanik s.a.v. izuzeo isto tako, kad im se nazove selam, kaže Allah u poslanik s.a.v. da biva vraćena čovjeku duša, da, šta? Odgovori na selam. Da odgovori na selam. To je naša akida. Mimo ovih izuzetaka koje spomenuti u vjerodostojnim hadisima, mi kažemo, shodno kuranskim ajetima, da oni nikakve veze nemaju s dunjalukom, ne čuju ništa i ne mogu odgovoriti, gotovo, shodno kuranskom ajetu wa min warahim barzakhun ila yawmi yub'athun. Ispred njih se nalazi barzah, do sudnjega dana, gotovo, nema nikakve više veze. Pregrada s ovim dunjalukom, nikakvog kontakta nema sa dunjalukom. 46. tačka. والإيمان بأن الرجل إذا مرض آجره الله على مرضه والشهيد يأجره الله تعالى على شهادته. I vjerujemo da čovjek kad biva bolestan, Allah subhanahu wa ta'ala će ga nagraditi za njegovu bolest. I šehid, Allah će ga nagraditi za njegovu šehadet, za njegovu pogibiju na Allahu subhanahu wa ta'ala putu. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, braćo moja draga, ليس بأمانيكم ولا بأماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجزى به. Nije po vašim tvrdnjama niti po tvrdnjama sljedbenika knjige. Ko bude uradio bilo kakvo zlo, općenito, bilo veliko, bilo malo, došlo je neodređeno, bit će shodno tome nagrađen. Ovaj kuranski ajet je objavljen povodom tvrdnja Židova da su oni na pravom putu, da će oni samo ući u džennet, kao što kažu, وَقَالُوا لَنْ يَخُلَ الْجَنَّةِ إِلَّا مَنْ كَانَ هُدَنَ وَنَصَارَ تِلْكَ مَانِيُّهُمْ. Govori da neće ući u džennet osim koji je kršćanin. Kršćani kažu ući u džennet samo kršćani, Židovi kažu opet samo će ući Židovi. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, to su puste njihove želje, to su snovi samo mašte, nikakve nema veze s realnošću. Kažu وَقَالُوا لَنْ تَمَسَّنَ النَّارُ إِلَّا أَيَّامًا مَعْدُودَاتٍ. Neće nas pržiti vatra osim nekoliko dana. Pa su počeli govoriti muslimani, naš poslanik je bolji od vaših poslanika. Oni su govorili, naš poslanik je bolji od vaših poslanika. Kažu, mi smo prvi. I naša knjiga je bolja od vaše knjige jer je prva, prije došla vaše knjige. A muslimani su govorili, naša knjiga je bolja jer došla je posljednja i došla je kao pečat i derogirala je, stavila vaše van snage. I mi vjerujemo u sve knjige, a po našoj radnjama. Pa Allah subhanahu wa ta'ala objavio kuranski ajet sura An-Nisa, nije nikako vid, dakle su vaše želje, nikako su želje sljedbenika knjige, ko bude uradio loše, on će ga vidjeti. Bilo koje loše djelo. I onda Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo Bela men eslame vajhehu lillahi wa huwa muhsin. Ko bude svoje lice okrenuo, predao, bude musliman i bude radio dobro djelo, njegova nagrada kod Allah subhanahu wa ta'ala. Musliman, braćo moja draga, ko bude, on će dobiti nagradu.
Pa kada je ovaj kuranski ajet objavljen, došao je Ebu Bekr Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao: "Ja Rasulallah, wa kayfa an-najatu ba'd hadhihi al-aya?" Kako ćemo se spasiti nakon ovoga ajet? Kada je Ebu Bekr pomislio kako, kad i najmanje zlo koje čovjek uradi, bit će kažnjen za njega. Ovo je primjer da Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znao komentarisati Kur'an, pojasniti određena shvatanja koja nisu bila onakva kako trebaju da budu. Kao što je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem objasnio ashabima njihov strah od kuranskog ajeta inne shirke u vidjenju zuluma. Alladhina amanu wa lam yulbisu imanum bi zulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun. Gdje se prepali isto tako ashabi, Allahu poslanik sam pojasnio. Pa je u ovom slučaju rekao Allahu poslanik Abu Bekr: "Ja Abu Bekr, eleste temrad?" Abu Bekr: "Zar ne bivaš bolestan?" Zbog ovoga su spomenuli ovu predaju. "Zar ne bivaš bolestan? Eleste tahzan? Zar ne tuguješ? Eleste tansab? Zar ne imaš raznih problema i iskušenja?" To je to. Zato ćeš biti, šta? Nagrađen. Tačno je, za svaku stvar koju čovjek uradi loše, odgovarat će pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Ali gdje je vamo čišćenje grijeha? Zbog svake nevolje, zbog svake tuge, zbog svake bolesti, da nećete ni trn ubosti, a da nećeš imati za to oprost od Allaha subhanahu wa ta'ala grijeha. Poznat slučaj, na samrotoj postelji, kada je bio pitan Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ja Rasulallah, a inneke tu'ak?" Allahu poslanik: "Jel ti to boli, jel te boli?" Pa rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Inni la'u'aku ker rajulejni minkum." Moja bolest je duplo veća kao dva čovjeka od vas. Jest. Duplo veći u bolest Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao od običnog čovjeka. Tako da shodno iskušenju i belaju, čovjek se čisti od grijeha i sve je to čišćenje na takav način. I šehid, Allah subhanahu wa ta'ala će ga nagraditi za njegov šehadet, Allah subhanahu wa ta'ala će mu oprostiti grijehe, Allah subhanahu wa ta'ala će mu oprostiti grijehe sve osim duga, prije nego što padne krv na zemlju, kao što nas je obavijestio Allah poslanik sallam, imat će pravo da se zauzme za 70 članova svoje porodice, bit će zaštićen i sačuvan od čega? Kaburske kazne, jer kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Kefa bi barakati sujuf fawqa ra'si fitne." Dovoljno mu je to što mu je sjevala sablja iznad glave, dovoljno mu je to fitne. Jeste pitanja meleka munkera i nakira. Tamam. Dešta predaja za njega, jesam se oprašta dug. Ima čak učenjaka koji kažu da shodno veličini i jačini stepeni šehida, da može se desiti da Allah subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu, ako je ostao dužan nekome, da Allah umilostivljava i da mu daje tom kome on dužan, da mu daje dobra djela, daje, sve dok ne kaže ja halalim. Tako, jeste razumijeli? Šehida koji ostao nekome dužan, može se desiti da Allah subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu, ovome, kome je šehid dužan, daje dobra djela, stavlja mu na vagu, sve dok on ne bude na kraju zadovoljno rekao ja halalim. Može se desiti, ima učenje koji kažu i to, mada hadis Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem je jasan i to upućuje da čovjek mora voditi računa o pitanju duga. I je siguran na kraju krajeva i sve da bude tako, odakle znaš da će baš ti biti i da ćeš imati stepen takav šahat i tako dalje i tako dalje. 47. tačka: "Wal imanu bi enne latfale iza asabahum še'un fi dari dunja ilamun, wa zalike enne Bekr ibn uhtin Abdul Wahab qal la ilamun wa kezeb." I obaveza je vjerovati da djeca, kad ih nešto zadesi na dunjaluku, boluju, da ih to boli. A zato što Bekr
Ibn Uht, Abdul Wahab, je rekao da oni to ne osjećaju, ali je slagao. Tako kaže Imam al-Bahari. Pazite, imaju neke stvari koje su čudne, koje se pojave. Ovaj čovjek je jedan od novotara koji je tvrdio da djeca ne osjećaju bol. Da djeca prije puno djeca ne osjećaju bol, pogotovo dok su mala. Razumijete? Tako došao počeo da priča. Pa Imam al-Bahari odgovorio i rekao da je to laž, da to nije tačno. Sada treba. Tako da kaže, to što on govorio je laž. Slago je, nije tačno. 48. tačka. وَعَلَمْ أَنَّهُ لَا يَدْخُلُ أَحَدُ الْجَنَّةِ إِلَّا بِرَحْمَةِ اللَّهِ وَلَا يُعَذِّبُ اللَّهُ أَحَدًا إِلَّا بِقَدْرِ ذُنُوبِهِ وَلَوْ عَذَّبَ أَهْلَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ بَرَّهُمْ وَفَاجِرَهُمْ عَذَّبَهُمْ غَيْرَ ظَالِمٍ لَهُمْ لَا يَجُوزُ أَنْ يُقَالَ لِلَّهِ عَزَّ وَجَلَّ إِنَّهُ ظَالِمٌ وَإِنَّمَا يَظْلِمُ مَنْ يَأْخُذُ مَا لَيْسَ لَهُ وَاللَّهُ لَهُ الْخَلْقُ وَالْأَمْرُ وَالْخَلْقُ خَلْقُهُ والدار دار لا يسأل عما يفعل وهم يسألون ولا يقال لما وكيف ولا يدخل أحد بين الله وبين خلقه. Braćo, obratite pažnju na ovu tačku jer je vezana za pravdu i za nepravdu. Znaj da neće niko ući u džennet osim sa Allahom subhanu wa ta'ala milošću. Niti će ikoga Allah kazniti osim onoliko koliko je zaslužio svojim grijesima. Koliko je veličina njegovih grijeha. I kada bi Allah kaznio stanovnike nebesa i zemlje, dobre i loše, on bi ih kaznio bez nepravde, bez da to bude nepravda prema njima. I nije dozvoljeno da se kaže Allahu da je nepravedan. Jer nepravedan je onaj koji uzme ono što nije njegovo. A Allahu pripada stvorenje i naredba. Sva stvorenja su njegova stvorenja. Sve što postoji znači i njegovo. Jer Allah džan kaže La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Allah niko ne može da pita niti, a? Ne može niko da pita ono što on radi. A oni bivaju pitani. I ne pita se i ne kaže se zašto i kako, jer niko ne može da uđe između Allaha i njegovih stvorenja. Obratimo pažnju o čemu se ovdje radi. Znači, akida ehli sunneta wal džemaa jeste da niko neće ući u džennet zbog toga što je zaslužio džennet. Pa kada bi upitan Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa zar niti Allahu poslaniće, kaže nija osim što će Allah subhanahu wa ta'ala uvesti svoju milošću. U odnosu na Allahove blagodati, koliko je Allah subhanahu wa ta'ala obasuo nas sa svojim blagodatima, svoje robove, niko ne može sa svojim djelima zaslužiti, šta? Džennet. Možda ne bi mogli samo odužiti se svojim ibadetom za blagodat vida. Sve tvog ibadeta što imaš u toku svog života, možda nije dovoljno za samo jednu Allahu subhanahu wa ta'ala blagodat. A gdje su ostale blagodati? Ali djela su uzrok. Djela su uzrok. Zato je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao radite. Jer šta Allah subhanahu wa ta'ala kaže? وَنُودُ أَنْ تِلْكُمُ الْجَنَّةُ أُورِثْتُمُوهَا بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. I bit će stanovnici dženneta dozvani. Neko će ih dozvati. To je taj. Tilkumul, to upućuje na veličinu. U arapskom jeziku. Znači to je uzvišeni, a to je taj džennet koga ste naslijedili, koga ste dobili u nasljeđe, bima kuntum tamelun. Bas zove se babir u arapskom jeziku iz razloga, zbog onoga što ste radili, zbog vašeg namaza, zbog vašeg posta, zbog vašeg hadža, zbog vaših dobrih dijela, dobročinstva prema roditeljima, zbog. Pogledajte. Ali, da čovjek kaže da je zaslužio, braćo moja draga, jedno Allah subhanahu wa ta'ala blagodat ne može da odradi sa svojim ibadetom, da se oduži Allah subhanahu wa ta'ala. A kamoli, nešto drugo. A s druge strane,
Allah subhanahu wa ta'ala, ako nekoga kazni, kaznit će ga shodno njegovim grijesima. Pravedno. Pravedno. Neće Allah subhanahu wa ta'ala učiniti nepravdu. Suprotno od ovoga, po pitanju ulaska u džennet, suprotno od ovoga imaju Mu'tezile. Oni kažu da je to pravo, hak čovjeka vjernika. Da je to pravo, pravo čovjek vjernik, to je njegovo pravo da uđe u džennet. Što nije tačno. A pitanje sada, koje kaže, koje je spomenuto ovdje, da se ne kaže Allahu subhanahu wa ta'ala da je nepravedan. Jer nepravedan je onaj ko uzme ono što nije njegovo. Ovako definišu džebrije, ovako definišu ešarije, ovako definišu pojam nepravde džehmi. Allah subhanahu wa ta'ala jeste zabranio sebi nepravdu. Ja ibadi, inni harramtu al-zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. O moji robovi, ja sam zabranio sebi nepravdu i učinio sam nepravdu zabranjenu među vama. Znači da Allah subhanahu wa ta'ala je sebi zabranio, ali je moćan. Mogao je da bude nepravedan, ili tako? Jer nema svrhe da sebi zabrani nešto što nije u stanju to učiniti. Pa Allah subhanahu wa ta'ala sebi zabranio nepravdu. Da bude nepravedan. Sada, Ehlu sunna wal džemaa kaže, nepravedno bi bilo nešto kada bi se natovarilo na čovjeka ono što nije on uradio. Kada bi moje grije natovarilo na tebe. Jel razumijete? Ili kad ti ne bi dato bilo pravo. Ti si zaslužio nešto, a tvoje ti pravo se ne da. To je nepravda. Džebrije kažu ne. Nepravedno je kad neko nešto uradi što nije u njegovoj vlasti, što nije u njegovom posjedu. A s obzirom da smo mi u njegovom posjedu, Allah subhanahu wa ta'ala može da kazni i poslanike, može Allah i da kazni poslanike, ne bi bio šta? Kod njih nepravedan. Jeste razumjeli? Ehlu sunne wal džemaa kaže ne. Ne. Pravednost je, nepravednost bi bila da natovariš na čovjeka nečiji tuđi grijeh, što nije on uradio. To je nepravda. I nepravda je da mu ne daš njegovo pravo koje on zaslužio. I Allah subhanahu wa ta'ala je čist od nepravde. Nepravde, jer neće natovariti tuđi grijeh na tebe i neće ti oštetiti tvoje pravo na sudnjem danu. Razumite li? I ne kažu na ovakav način po pitanju onoga što je Allahu subhanahu dao vlast. Jest, sve u njegove vlasti. Sve u njegove vlasti. I Allah subhanahu dao radi što hoće. Ali neće učiniti nepravdu. Tako da imam Berbehari u ovoj rečenici, pogledajte, da Allah subhanahu wa ta'ala, odnosno, da je zulum, nepravda, da čovjek uzme ono što nije njegovo. On se složio sa džebrijama. Jel, svadate? I učenjaci napominju ovu jednu, znači, omašku, jer svako se zna desiti da čovjek bilo, on, znači, iznehate ili nesvjesno ili nije uopće nekada svjestan kad piše neke stvari ili spomene, da se možda ne potrefi ili da ne kaže nešto pogrešno. Ovo je, braćo, samo primjer da nema niko bezgriješan. Svatate li? Znači, nema niko bezgriješan. I da svakom ćete naći uvijek neku grešku, osim poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, od ljudi. Jel, razumijete? I učenjaci sve napominju i kažu, složio se sa džebrijama na ovakav način. A imam od ehlu sunneta wal džemaa. Ovo samo čovjeku treba biti primjer kako niko nema bezgriješan, svakom se može desiti omaška i nemoj čovjeka hvatati za riječ koju možda nije bio ni svjestan ili nije uopće želio da kaže na takav način. Sada to. Čovjek čita u knjigu, piše da odgovori džebrijama, da odgovori, a u određenom meseli nesvjesno možda
padne i složi se sa njima. Jel razumijete ili ne razumijete? Tamam.